Poštovani gledaoci, dobroveče. Gledate Infoblok U Eko televizije. Ja sam Tajana Stjepanović, a ovo su vesti dana. Hrvatska, makedonska i slovenačka nacionalna manjina nije sakupila dovoljan broj potpisa za direktne izbore nacionalnih saveta, potvrđeno U Eku u Ministarstvu za ljudska i manjinska prava. Regionalna privredna komora i biznis inkubator pružaju nekoliko vidova pomoći preduzećima koja su osnovana u prethodnih godinu dana. Srednja tehnička škola organizovala dan otvorenih vrata za učenike osmih razreda osnovnih škola. Glumci pozorišta Deže Kostolanji izvešće premijerno 17. marta predstavu X. Predstava je rađena po motivima dela kanadskog pisca Douglasa Kaplanda. Makedonska, hrvatska i slovenačka nacionalna manjina biraće putem Skupštine elektora članove za nacionalni savet. Ostalih 16 nacionalnih manjina će na neposrednim izborima birati svoje nacionalne savete. U poseban birački spisak upisano je preko 380.000 od potencijalnih 707.000 pripadnika nacionalnih manjina sa biračkim pravom. Upis je protekao bez većih žalbi uz veliku pomoć civilnog društva. Izbori za nacionalne savete za sve nacionalne manjine bit će održani 6. juna. Sada slijedi znači, predaja izbornih lista što se tiče neposrednih izbora, što se tiče elektorskih izbora. Elektori će sada dobijeti ovlašćenje od strane ministarstva i na osnovu ovog ovlašćenja prikupljati dovoljan broj potpisa, a svaki elektor mora imati najmanje 100 potpisa kako bi učestvovali u elektorskoj skupštini. I ono što je važno istaći jeste da će izbori će biti kako elektorski i neposredni organizovani u istom danu. Savet Saveza vojvođanskih Mađara odbio je žalbu Jožefa Kase na odluku disciplinske komisije kojom je isključen iz stranke. Na taj način je odluka disciplinske komisije kojom je Jožefu Kasi oduzeta titula počasnog predsjednika stranke i kojom je isključen iz stranke postala konačna, navodi se u saopštenju SVM sa sednice koja je održana juče. Disciplinska komisija Saveza vojvođanskih Mađara isključila je 10. februara iz stranke počasnog predsjednika Jožefa Kasu i nekadašnjeg predsjednika Saveta stranke Zoltana Bunjika. Predsjedništvo SVM pokrenulo je krajem januara postupke protiv dvojice funkcionera uz optužbe da su svojim izjavama narušili ugled SVM. Protiv Kase je pokrenut disciplinski postupak zbog omalovažavanja rukovodstva stranke, a predsjedništvo ga tereti i da je iznosio neistine i rukovodstvo prikazivao u negativnom kontekstu. Pre odluke o isključenju Kasa je saslušan pred stranačkom komisijom. On je rekao da nije čuo za slučaj da stranka vodi disciplinski postupak protiv počasnog predsjednika, ali da je to sramota onih koji taj postupak vode. Kasa je za U Eko rekao da je ovakvu odluku očekivao, ali da ga je zanimalo kako će se u celom slučaju poneti njegovi pojedini bivši saradnici, te da će zadovoljenje potražiti na sudu kao što je i najavljivao. U regionalnoj privrednoj komori održan je sastanak sa privrednicima koji su svoje poslovanje u okvirima malih preduzeća počeli u posljednjih godinu dana. Razlog za sazivanje ovog savjetovanja je želja komore i biznis inkubatora Subotica da pruže nekoliko vidova pomoći takvim preduzetnicima iz razloga što se veliki broj ovakvih preduzeća suočen sa žestokim uslovima koje diktira tržište ugasi nakon godinu dana postojanja. Marinko Kopunov jedan je od 304 preduzetnika koja su u prošloj godini otvorila malo preduzeće. Zapošljava 6 ljudi, a godišnji promet iznosio je oko 2 miliona dinara. Najveći problem u njegovom poslovanju predstavlja odloženo plaćanje i teška naplativost usluga koje on pruža. Veoma teško je za nas početnike, a tako je i za ove koji su ljudi duže u poslu u današnje vreme. Najveće prepreke su neredovne naplate. Eto. To je najveći problem. Na odloženo plaćanje se daje roba, ne ispunjavaju se uslovi. Preduzetnici koji žele da pokrenu biznis mogu se osloniti na pomoć biznis inkubatora Subotica, koji u gradu funkcioniše već 4 godine. Trenutno tamo posluje 14 preduzeća, od toga su 3 uslužna, a ostatak proizvodna.
Nakon 3 godine inkubacije, u februaru su 4 preduzeća napustila njihove prostorije i započela u potpunosti samostalan nastup na tržištu. Period inkubacije je iskorišćen da se, uz određene povoljnosti, preduzetnici što bolje pripreme za tržišnu utakmicu. Mi polako njih pripremamo na izlazak na tržište, pošto oni prve godine samo ne plaćaju ništa, druge godine 40% plaćaju tržišne cene, a treće godine 80%. Što znači oni već skoro plaćaju toliko, kada već izlaze, oni su već pripremljeni. Zatim i sve ove ostale usluge koje im pomažemo i to isto proporcionalno naplaćujemo, zato da oni to osjećaju šta će biti ako izlaze na tržište. A nijednog stanara do sad nismo pustili da nema svoj izrađen dugogodišnji poslovni plan. Studije svetski priznatih ekonomista ukazuju da su prve 3 godine najvažnije za opstanak novog preduzeća. Ne zna se koliko je od preko 300 preduzeća koliko ih je osnovano u prošloj godini, u međuvremenu ugašeno. Odgovor na pitanje kako opstati na tržištu, komora i inkubator odlučili su da pruže grupi od 96 preduzeća, od čega se pozivu odazvalo svako treće. Osnovni cilj ove dve institucije jeste da se da jedan početni impuls mladim preduzetnicima, privrednicima, kako bi njihova preduzeća ostala što duže na tržištu. Na današnjem sastanku su prezentovane mogućnosti pomoći preduzećima koja će biti stručna, edukativna, ali i materijalna i finansijska. Učešće na ovom savjetovanju za preduzetnike je besplatno. U Subotici je prošle godine u januaru uveden program besplatne pravne pomoći za građane. Ovaj program finansira katalonski ombudsman i izvršno veće Vojvodine u saradnji sa advokatskom komorom Vojvodine, a namenjen je uglavnom socijalno ugroženom stanovništvu. Pravno savjetovanje je besplatno i mogu da ga dobiju svi građani bez obzira na materijalno stanje, dok pravnu zaštitu mogu dobiti samo građani koji imaju manji prosek primanja od proseka zarade na nivou grada, građani koji su nezaposleni kao i građani sa invaliditetom koji nemaju nikakva primanja. U slučaju porodičnog nasilja pravno zastupanje je besplatno za sve građane. Program je podeljen na 2 oblika, tako da kažem, pravne zaštite, besplatno pravno savjetovanje i besplatno pravno zastupanje. Besplatno pravno zastupanje finansira ombudsman Katalonije sa 45.000 eura i izvršno veće Vojvodine isto sa 45.000 eura. U 14 opština Vojvodine se preko advokatskih kancelarija, odnosno advokatske komore Vojvodine, obezbeđuju advokati za zastupanje. Što se tiče besplatnog pravnog savjetovanja, svaka opština ili grad, ili kao Subotica, u tom delu učestvuje sa iznosom od 2.120 eura. Što se tiče besplatnog pravnog savjetovanja, imali smo negde preko 500 stranaka. Taj deo posla obavlja 4 advokata u gradu, a što se tiče besplatnog pravnog zastupanja, do sada smo imali 60 stranaka kojima smo obezbedili ove advokatske usluge. Pošto je ovaj program donekle program socijalne pomoći, da li nam možete reći gde se građani mogu prijaviti i da li se svi građani mogu prijaviti ili postoje neki određeni uslovi? Jeste, tu ste u pravu. Ovaj program je prvenstveno namenjen našim sugrađanima slabije materijalnog stanja, znači on ima tu svoju socijalnu dimenziju. Međutim, moram da kažem da kod besplatnog pravnog savjetovanja, pošto se tu radi i o ličnom kontaktu između advokata koji rade taj posao i pružaju usluge, mislim da se tu ne insistira na toj, tako da kažem, imovinskoj karti i socijalnom. Svako može da se obrati za besplatni pravni savjet, a za zastupanje potrebni su određeni uslovi, odnosno potvrde, dokazi da određeno lice pripada toj socijalnoj kategoriji koja može da ostvari besplatno pravno zastupanje pred sudovima. I gde zainteresovani mogu da se prijave? Što se tiče besplatnog pravnog savjetovanja, ono se obavlja u zgradi nove opštine, kako je mi zovemo, u onom dodatku mezaninu u sali broj 1, ali portiri su obučeni, oni će uputiti svakog građanina koji se obrati, a što se tiče besplatnog pravnog zastupanja,
Zahtevi se podnose ovde u kancelariji zaštitnika građana, tu je formular, sve potrebne te potvrde i komisija se inače i sastaje kod nas u našoj kancelariji koja odobrava te predmete, tako da svaki dan od 7 pa do 3 sata dok mi radimo, svaki građanin može da dođe da podnese zahtev za besplatno pravno zastupanje. Odbor Agencije za borbu protiv korupcije usvojio je načelni pravni stav po kome će se odbornicima odobravati da istovremeno budu poslanici u Skupštini Srbije ili Skupštini Vojvodine. Odbornici će također moći da obavljaju i drugu javnu funkciju ukoliko između nje i odborničke ne postoji odnos zavisnosti. Usvojen je pravni stav o tome koji sve funkcioneri i u kojim slučajevima imaju pravo da od agencije zatraže saglasnost za obavljanje druge funkcije, odnosno delatnosti, koji će u originalnoj verziji biti objavljeni na sajtu agencije. U agenciji je rečeno da je stav o odobravanju druge funkcije načelan i da se ne primenjuje automatski, već će agencija rešavati pojedinačne zahteve. Agencija može odobriti funkcioneru da obavlja drugu funkciju ukoliko druga funkcija nije u sukobu interesa sa prvom i ako se istovremeno obavljanjem dve funkcije ne narušava pretpostavljeno poverenje građana u savestan i odgovoran rad funkcionera. Uz zahtev za saglasnost za drugu funkciju, funkcioner agenciji treba da dostavi pribavljeno pozitivno mišljenje organa koji ga je izabrao, postavio ili imenovao na prvu javnu funkciju. Srednja tehnička škola organizovala je dan otvorena vrata za učenike osmih razreda i osnovnih škola i njihove roditelje. Tehnička škola će ove godine upisati 458 učenika u 16 odeljenja na srpskom i mađarskom jeziku. Četvrti stepen moći će da upiše 318, a treći 140 svršenih osmaka. Učenici osmih razreda pojedinih gradskih i prigradskih osnovnih škola tokom prepodneva obišle su učionice i kabinete tehničke škole. Bila je to prilika da se upoznaju sa radom škole i obrazovnim profilima koji nudi pomenuta škola. Učenici tehničke škole kažu da škola ima dobro organizovanu praktičnu nastavu i moderne smerove, naročito u okviru elektrotehnike. Pored toga, veoma je stručan nastavnički kadar, smatraju učenici. Prvenstveno, pošto škola počela sada da ulaže mnogo stvari u praktičnu nastavu, tako da će učenici, pored teorije, moći da vide kako to stvarno radi, imaće stvarno dobru pripremu za upis na fakultet. Pa prvenstveno zato što je naša škola moderna, ima moderne smerove kao što su elektronička računara, telekomunikacije, robotike i sve što vezu za elektrotehniku. Također ima mašinstvo i razni smerovi, znači koji se danas koriste u svetu i koji su popularni na fakultetima i posle toga možemo nastaviti, znači da idemo dalje na fakultet. Pa ja bih rekao da ako ni zbog čega drugog, onda zbog društva. U principu, ono što su priče išle ranije da je Mešc kaubojska škola i da takvi učenici koji su loše uopšte obrazovanja upisuju ovu školu, to možda jeste bilo 90. godina, ali to se sada drastično izmenilo. Pored toga rekao bih da imamo jako dobar profesorski kadar. Tehnička škola u Subotici nudi različite obrazovne profile u oblasti mašinstva, elektrotehnike i saobraćaja. Jedan od najpopularnijih smerova je elektrotehničar računara, telekomunikacija i multimedija. Cilj otvorenih vrata je da učenici osmih razreda i njihovi roditelji dođu u našu školu i vide šta mi sve pružamo deci, dakle koje obrazovne profile pružamo, kakve su nam učionice, kakvi su nam kabineti, laboratorije, fizkulturna sala. Smatram da imamo jako dobru opremu u našoj školi i prihvatamo neke nove načine školovanja, takozvana pilot odeljenja, u kojima mnogo više učenici odlaze na praksu laboratorijske vežbe i rade u manjim grupama, tako da se bolje spremaju za budući poziv koji su odabrali. Dan otvorenih vrata biće organizovan i sutra u vremenu od 9 do 17 časova. Roditelji zajedno sa decom mogu da dođu, raspitaju se smerovima i uvere kako se odvija nastava u kabinetima. Glumci pozorišta Deže Kostolanji izvešće premijerno 17. marta predstavu X.
Predstava je rađena po motivima dela kanadskog pisca Douglasa Kaplanda. Predstava X je treća premijera u ovoj sezoni. Predstava je nastala po motivima knjige Generacija X kanadskog pisca Douglasa Kaplanda, koji je prvi definisao ovaj pojam. To je priča o jednoj generaciji koja želi da raskine odnose sa tekovinama i nasleđem prethodne generacije. Svet izgrađen iz kancelarija, iz mobil telefonije, interneta, supermarketa. Znači, oni hoće da raskinu odnose ili pokušavaju da raskidaju odnose sa tom svetom što su starije generacije izgradile i hoće neku novu priču za sebe. Premijera predstave X zakazana je za 17. mart u 19:30. Repriza predstave će biti izvedena dan kasnije, 18. marta. Glumce pozorišta Deže Kostolanji uskoro očekuje rad na projektu Chicago po motivima Ota Tolleja, koji će biti prikazan krajem maja u Segedinu. Posle ćemo imati koncert Imre Kamana, slavnog i izvrsnog čelistu iz Sente, koji inače retko možete da vidite na koncertima, na ovim krajima i tako dalje. A što je najbitnije je da ćemo nastaviti Desire Central Station, znači pripreme u toku ove godine pod naslov festivala je Sever i Jug. Predstava The Beach, pozorišta Deže Kostolanji, selektovana je za najprestižniji festival mađarskog teatra u Pečuju i tako dospela među 14 najboljih mađarskih predstava. Ova predstava ušla je u selekciju festivala profesionalnih pozorišta Vojvodine, koji ove godine slavi 60 godina od svog osnivanja. Povodom 70. rođendana i 45-godišnjeg profesionalnog rada profesora violončela Mirka Molnara, njegovi dosadašnji učenici, sada uspešni violončelisti, organizovaće u nedelju u Velikoj Većnici poklon koncert. Na koncertu će osim ostalih učestvovati 24 bivša učenika srednje muzičke škole u kojoj je predavao profesor Molnar. Dirigentkinja će biti Elvira Husar, a ovim koncertom Mirko Molnar oprašta se od dugogodišnje profesionalne karijere. Na koncertu će biti izvedeno 12 muzičkih tačaka Šumana, Hendela, Divaldija i još mnogih poznatih kompozitora. Koncert počinje u nedelju u 18:00, a ulaz je besplatan. Drago mi je da jednom prilikom mogu da okupim sve svoje učenike. Možda ne sve 100% koji su završili kod mene srednju školu, nego većinu, jer neki će iz opravdanih razloga izostati. Biće ovo jedinstvena prilika da se i oni međusobno upoznaju, jer to je razlog u generacijama preko 35 godina. Jer prvi mi je završio učenik 70. godine, a zadnji sad prije 2 godine. I biće manifestacija koja ne samo treba da bude povodom mog rođendana i odlaska u penziju, nego i skup svih čelista koji potiču iz buduće škole iz Subotice. Skoro 4 od 5 osoba širom sveta veruje da je pristup internetu osnovno ljudsko pravo, pokazuje istraživanje BBC World Service. Istraživanje u kojem je učestvovalo preko 27.000 odraslih širom 26 država pokazuje veliku podršku razvoju pristupa internetu kao prenebregovanje digitalnog i ekonomskog jaza. Države kao što su Finska i Estonija već su u Ustav ugradile da je pristup internetu osnovno ljudsko pravo svih građana, dok međunarodna tela kao što su Ujedinjene nacije ohrabruju rast broja internet priključaka širom sveta. Istraživanje pokazuje i neke razlike među državama. Korisnici u Južnoj Koreji i Nigeriji smatraju da se države ne smeju mešati u regulisanje interneta, dok, na primjer, u Kini i većini evropskih država postoji uverenje da se zvanične države moraju na neki način uključiti u regulaciju tržišta. Države kao što su Meksiko, Brazil i Turska žestoko podržavaju ideju interneta kao osnovnog ljudskog prava. Čak 90% stanovništva Turske smatra da internet treba da bude osnovno ljudsko pravo. U mnogim zemljama internet je postao vitalni deo života. Čak 3/4 ispitanika iz Japana, Meksika i Rusije navelo je da ne bi mogli da žive bez interneta. Slede i sportske informacije.
Fudbalska reprezentacija Srbije, igrači do 16 godina u sklopu mini priprema koje su obavljene u našem gradu, a u cilju da se što bolje pripreme za evropsko prvenstvo koje će se naredne godine održati u Srbiji. Naša selekcija odigrala je dva prijateljska susreta sa vršnjacima Hrvatske. U prvom susretu, koji je odigran juče na terenu fudbalskog kluba Bačka, igrači Srbije pobedili su rezultatom 2:1. Fudbaler Srbije Dejan Melek doveo je svoj tim u vodstvo na isteku 28. minuta. Prvih 45 minuta Srbija je imala prednost od 1:0. U nastavku meča posle samo 2 minuta igre igrači Srbije imali su vodstvo od 2:0. Gol je postigao Stefan Marinković. Reprezentacija Hrvatske u 62. minutu utakmice smanjila je na 2:1, što je bio i konačan rezultat meča. Na ovom susretu za reprezentaciju Srbije igrao je i Stefan Tomišić, fudbaler Spartak Zlatibor Vode. U drugoj utakmici koja je odigrana danas na gradskom stadionu, reprezentacija Srbije izgubila je rezultatom 5:1. A meteorolozi za sutra najavljuju sneg. Evo detalja. Meteorolozi za sutra predviđaju oblačno vreme sa snegom. Duvaće slab jugoistočni vetar. Minimalna temperatura -1 stepen, maksimalna dnevna 1 stepen. Nepovoljna biometeorološka situacija se nastavlja što će loše uticati na većinu hroničnih bolesnika. Oprez se savjetuje srčanim bolesnicima kao i astmatičarima. Moguće su tipične meteoropatske reakcije u blagoj formi. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Hrvatska, makedonska i slovenačka nacionalna manjina nije sakupila dovoljan broj potpisa za direktne izbore nacionalnih saveta, potvrđeno i u EKU u Ministarstvu za ljudska i manjinska prava. Regionalna privredna komora i biznis inkubator pružaju nekoliko vidova pomoći preduzećima koja su osnovana u prethodnih godinu dana. Srednja tehnička škola organizovala dan otvorenih vrata za učenike 8. razreda osnovnih škola. Glumci pozorišta Deže Kostolanji izvešće premijerno 17. marta predstavu X. Predstava je rađena po motivima dela kanadskog pisca Douglasa Kaplanda. A ukoliko ste nešto propustili, sve vesti možete pročitati na našem sajtu ueko.rs, gde također možete pogledati video priloge, ali i komentarisati aktuelna dešavanja. Bio je ovo Infoblok. Ostanite i dalje uz program UEKO televizije.